naučnici zbunjeni zbog misterioznog zvuka iz unutrašnjosti zemlje. Da saznate više o ovoj temi, ostanite s nama do kraja videa. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte i podijelite video s drugima. Pišite vaše mišljenje o ovoj temi u komentarima, dajte nam prijedlog za temu novog videa i obavezno idite na subscribe kanala. Eksperti iz cijele Europe saopćili su da su uspjeli da snimi prirodan zvuk planete Zemlje koji im uspješno izmiče već decenijama. Za zvuk se zna još od 1959. godine, ali sve do 1998. stručnjaci nisu mogli da dokažu da je on stvaran. Svi dosadašnji pokušaji bilježenja su propali jer je svaki snimljen na zemlji. Kako bi se zvuk uhvatio, bilo je potrebno snimiti ga na samom dnu okeana. Istraživači iz Velike Britanije, Francuske i Njemačke proučavali su ovaj fenomen 11 mjeseci na dnu Indijskog okeana, istočno od Madagaskara. Podaci su bilježeni između 2012. i 2013. godine, kada su stručnjaci napokon uspjeli da lociraju lokacije na kojima je moguće čuti ovaj specifičan zvuk. Uprkos tome, zvuk je i dalje ostao nečujan ljudskom uhu jer je frekvencija 10.000 puta niža od one na koju čulo sluha reaguje. I pored novih zapažanja, još uvijek nije poznato šta ga uzrokuje. Mnogi vjeruju da su u pitanju talasi koje pravi okean, dok ima i onih koji smatraju da ih prouzrokuju promjene u atmosferi. Spar Webb sa Univerziteta u Kolumbiji je jedan od onih koji tvrdi da misteriozni zvuk proizvodi talasi. Zahvaljujući korištenim instrumentima, utvrđeno je da se zvuk čuje svo vrijeme. Promjene u atmosferi nastaju veoma sporo, pa ne mogu da budu uzrok, ističe Webb. Ovakvi zvuci bi trebalo da pomognu naučnicima da dođu do novih saznanja o unutrašnjosti Zemlje. Webb dodaje da ih je moguće registrovati iz različitih dijelova svijeta.